Kada su praznici, darovi su najdraži, a čovek koji nikada ne zaboravi na svoje male prijatelje na Kosovu i Metohije, Arno Gujon, i tokom ovih praznika ispunio je svoje objećanja. Tradicionalni božićni konvoj francuske humanitarne organizacije Solidarno za Kosovo stigao je u Gračanicu, a svoj put završio je u Novom Brdu. Njegovi volonteri podelili su 10 tona humanitarne pomoći, sastavljene od školskog pribora, igračaka za decu, novih šporeta na drva i struju, kao i kultu, kućni nameštaj. Francuski humanitarci posetili su ukupno 18 sela u Kosovskom pomoravlju, Novobrdskom kraju, kao i u Metohiji i na centralnom kosu. Arno Gujon, direktor uprave za saradnju sa Dijasporom i Srbima u regionu, je ovog jutra naš gost. Dobro jutro i dobro nam došli. Naravno, srećni praznici. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hristos se rodi. I da iskoristim priliku da čestitam svim Srbima iz Republike Srpske srećan dan Republike Srpske, pošto se Republika Srpska rodila na današnji dan 1992. godine u miru. Bila je očuvana u ratu i sada je ona najbolji pravni okvir za prosperitet, za razvoj i za mir srpskog naroda s druge strane Drine. I mogu da vam kažem da kao direktor uprave za saradnju s Jasporom i Srbima u regionu, u kontaktu sa Srbima iz celog sveta, mnogi od njih doživljavaju baš Republiku Srpsku kao svoju drugu maticu pored Srbije. Tako da je to verika stvar. je eto, srećan rođendan svim Srbima iz Republike Srpske. Da, naravno, hvala. Evo, vi imate još uvijek zabranu odloska na Kosovo i Metohiju, je li tako? Da li tako je, to traje već pet godina, nažalost. Kao... Postavlja se pitanje šta čovek treba u 21. veku da uradi da bi imao zabranu odlaska na određenu teritoriju. U principu treba puno toga. Treba da ste, na primjer, pretnja po bezbednost. Treba da ste uradili ne znam, neke zločine, da ste, da ste bili osuđeni. To je redkost Dobro. u modernim demokratijama. Na primjer, mi u Srbiji redko to radimo kad zabranjujemo nekome ulazak na u našu državu, ali postoji velika razlika između Republike Srbije i takozvanog Kosova, to je da kao prvo mi smo država, a kao drugo mi ovde smo demokratija. A oni nisu ni jedno ni drugo, pa zabranjuju svima koji pomažu Srbima na Kosovo i Metohiji, ulazak na Kosovo i Metohiju, to je počelo sa mnom pre pet godina, ali nažalost se nije završilo sa mnom, nego nakon toga mnogi drugi humanitarci su bili zabranjeni i to traje do dana današnjeg. A verujem također da ono što smeta prištinskim vlastima, to je da pored same humanitarne pomoći u enklavama na Kosovu i Metohiji, također prikazujemo istinu i realnu sliku o humanitarnoj katastrofi na Kosovu i Metohiji u zapadnim medijima, u francuskim, u engleskim, odnosno u američkim medijima. I to njima očigledno smeta, zato što neće da se zna istina o tome da početkom 21. veka u Evropi ima ljudi, ima dece, koji žive u getima. Da, to vas sve ne sprečava da i dalje budete veoma humani. Pa koliko je akcija bilo u prošloj godini? Imali smo mnogo projekata tokom prethodne godine. Pomogli smo izgradnji još nekoliko farmi, delili smo stoku, odnosno koze, krave, ovce, porodicama koje se bave stočarstvom, staklinike i plastinike, porodicama koje se bave poljoprivredom. Renovirali smo nekoliko škola, također ukupno preko 50 škola u prethodnoj decenji, tako da je to veliki, veliki broj zaista. Organizovali smo nekoliko konvoja, a posljednji konvoj je bio sad za vreme božičnih praznika kad su volonteri iz Francuske obišli 18 sela južno od Ibra, kao što ste naveli u samom uvodu, u Kosovskom pomoravlju, u Metohiji, na centralnom Kosovu, u Novobrskom kraju, išli od sela do sela, delili ih pomoć, šporete na drva, na struju, garderobu, novu, naravno sve je to prikupljeno od strane francuskih firmi, sve je to novo i dopremljeno, tamo gde je pomoć najpotrebnija. Ali možda ono što je bilo potrebnije i ono što pružamo već 19 godina, pošto to smo počeli 2005. godine i svake godine idemo za vreme praznika sa volonterima iz Francuske, to je da pružimo ruku solidarnosti, da pružimo moralnu podršku svakom Srbinu, svakom detetu, svakom čoveku koji živi na Kosovu i Metohiji, da im pokažemo da ima ljudi u svetu koji misle na njih, koji ih nisu zaboravili i koji će govoriti također o njihovom položaju i o kršenju njihovih osnovnih ljudskih prava tamo gde je potrebno, od Pariza pa do drugih mesta, kako bi se istina probila, kako bi istina isplovila, odnosno izašla na površinu. S obzirom na to koliko je to težak posao i psihički i fizički, da li je bilo trenutaka kada ste sami sebi rekli šta je meni sve ovo trebalo? Nikada, ali bilo je teških trenutaka, naravno, ali uvek nekako sam imao tu jaku motivaciju i energiju koju sam crpeo od, baš od kosovskih Srba koji su pokazali da su hrabri, da su dostojanstveni, da... Jako je život težak i to izuzetno i ne možemo mi da, da, da se poredimo sa, sa, sa njima u tom pogledu, naravno svakome, kao što se kaže, njegova muka je najveća i, i svako od nas ima svoje probleme. Ja se sjećam u, u, u francuskoj godinama, dok još nisam živo u Srbiji, sam govorio... E, svojim eto, potencijalnim donatorima gdje god sam održavao predavanja da svako od nas misli ponekad da ne može više, da ima problema na poslu, ima problema u porodici, nešto mu se desilo. Ali zamislite da živite kao da ste u srednjem veku u jednoj enklavi u jednom selu, da nemate osnovnih sloboda, da ste okruženi bodnikavim žicama, da ne možete da, da govorite na svom maternjem jeziku, da ne možete da idete u grad. I da tamo niste dobro došli. To je život e, kao u zatvoru na otvorenom. To je život za preko 100.000 Srba na Kosovo i Metohiji. Kad vidite sve to, onda ne smete vi da se žalite. Ili kad vam se nešto desi, onda uvek gledate, pa dobro, ali ti Srbi na Kosovo i Metohiji, oni se ne predaju i ne odustaju. Na nama je da, je da ih ne napustimo i na nama je da uvek idemo napred i da... I, i, I da nastavimo. To. I zato I da nastavljamo već se. 19 godina. To je upornost, jeste, ali upornost je ključ svega. I zato verujem da postoji velika nada na Kosovu i Metohiji, zato što Srbi već vekovima su pokazali tamo uh, od, tfog, od kog su gvožđa uh, kovani i, i pokazali su da su pravi primjer hrabrosti i dostojanstva za sve nas, kako Srbe, tako i Francuze i sve Evropljane da lepo ste to rekli. Evo negde sam pročitala da je oko 20.000 donatora, ali tako, ovaj, Tako je 12.000 donatora, Dobro. da. Dobro. Koliko imate volontera i da li se odlaskom na Kosovo kada vaši volonteri ovaj, učestvuju naravno u tome, oni dolaze iz francuske, menja mišljenje o situaciji na Kosovu i metohi, Polako u francuskoj. Kakav je vaš ut Imamo 30 aktivnih volontera, to su uglavnom Francuzi ili Srbi iz, iz Francuske, 12.000 donatora iz cele Francuske, to su uglavnom Francuzi. Sve što objavljujemo, kao što sam rekao, skoro 20 godina, to sve je to na francuskom jeziku. Imamo naše časopise, imamo dokumentarce, dajemo intervjue, pišemo pisma. Cilj je bio na početku, kad smo krenuli, brat i ja, sa 2005. je bio da, da objasnimo francuzima ono što se dešava na Kosovo i Metohiji, zato što smatramo da kad neko zna, kad neko čuje istinu, onda promeni mišljenje. Kad smo malo pre razgovarali, pre nego što smo, uključili, smo se uključili u program, rekli ste da je Einstein rekao uh, lakše je uh, polomiti, odnosno razbiti, razbiti atom. atom nego predrasudu i to nažalost je tako. Ali uz veliku upornost možemo da razbijemo te predrasude i, i tako smo uspjeli da okupimo i volontere i, i, i donatore. Naravno da, volonteri, pre nego što odu na teren, znaju i čitaju i ja im šaljem i knjige i neke knjige smo mi objavili da, da bi se oni pripremili za to. Jer ima mnogo ljudi koji žele da, da idu, ali želimo da izaberemo one koji stvarno to zaslužuju. I onda kad idu i kad vide na mesta, to nije više teorija, to nije više pisana reč, to je istina. Imate I prave ljude, prave reakcije? suze. Pa izuzetno emotivno reaguju. I kakve su njihove reakcije? to je, sećam se svojih prvih odlazaka, pa kako reagujete kad vidite jednu staru baku koja vas prvi put vidi, a plače to je nešto što ne možete da zaboravite to ih dotiče kad vide decu bez osnovnih stvari bez osnovnih stvari ne govorim sad o poklonima ne govorim govorim o odeći govorimo o o školskom priboru govorimo o tome da e, nemaju grejanja da ponekad nemaju vode nemaju struje u nekim kućama mislim to je nešto što je šokantno i za nas e, d, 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 ko, gde god da živimo, to je nešto što je šokantno kad znamo da smo u 21. veku. Tako da se oni vraćaju promenjeni i onda su još više motivisani da nastave, da pomažu, da govore i oni drže predavanja i oni idu poslije u medije tako da se širi Eto, taj krug dobrih ljudi, ljudi dobre volje koji žele da pomažu i da nešto urade. Zato što sve što radimo u životu ima uticaja i ništa nije uzaludno. I, I svaka naša reč, svaka naša akcija imaće svoj efekt, baš kao što svako posebno srne kad tada nikne. I, I to je poruka koju šaljimo svim mladim volonterima koji imaju od 20 do 30 godina, nastavite dalje jer time menjamo svet. Da, slažem se sa vama. Evo u ovoj 2024. godine također će biti akcija. Šta planirate? Planiramo da nastavimo našu saradnju sa Eparhijom Raško-Prizranskom, sa Narodnim kuhinjama Majka Devet Jugovića. Svi ti veći projekti od farmi do, do škola, preko pomoći naravno crkvi i manastirima, radimo u saradnji sa, sa njima. Imamo eto, već više decenijsku saradnju, tako da ćemo to da, da, da nastavimo. Imaćemo uskoro eto, sastanak na, na tu temu i sa Svetlanom i sa Vladikom Teodosijem da vidimo šta ćemo konkretno i kad da uradimo. Uglavnom ti e, poljoprivredni projekti počinju na proleće i onda renoviranje škola ide tokom leta kad su deca e, na raspustu. I naravno ćemo kao svake godine da vodimo grupu mališana prvi put na more kako bi ta da, da deca upoznala more, čari kupanja i kako bi izašla iz svojih sela, iz svojih enklava i iz, iz, iz izolacije u kojoj žive od rođenja. Da. Arno, mnogo hvala na gostovanju i u ime svih Srba. Naravno, hvala na svemu što činite za Srbe na Kosovu i Metohiji. Arno Gujon, direktor Uprave za sradnju sa diasporom i Srbima u regionu je ovog jutra bio naš gost. Hvala još jedan put. Hvala, hvala vama.